Na sastanku premijera Republike Srpske sa predstavnicima opštine Modriča razgovarano je o kratkoročnim i dugoročnim planovima za dalji razvoj ove lokalne zajednice. Najviše pažnje posvećeno je razvojnim i infrastrukturnim projektima, ali i socijalnim pitanjima. Premijer Višković obećao je podršku vlade za buduće projekte koji su planirani u Modriči. Znate i kod majskih poplava da je vlada Republike Srpske interventno reagovala, pa je ovde na području grada Modriče čišćen jedan obodni kanal koji je, možemo, evo i danas smo konstatovali, dobrim dijelom zaštitio Modriču i u tom momentu. Prema tome, izgradnja nasipa o kome je govorio načelnik, i to je nešto što ćemo staviti u prioritet voda Republike Srpske, da u narednom periodu iz kredita Svjetske banke finansiramo i taj projekat, koji je projekat negdje cirka oko 7-8 miliona maraka. Modriča je bila u programu i onom projektu vodosnabdjevanja vodovodne i kanalizacione mreže. Oni su tu dobili negdje oko 5 miliona maraka, dosta su toga uradili, međutim njihova je želja i potreba da idu i dalje, tako da ćemo razmatrati tu mogućnost da u pregovorima sa Svjetskom bankom na neki način idemo dalje. Značajan projekat koji sada upravo vlada i putem Republike sprovode je ova prekrasna raskrsnica, znači kružni tok. Razgovarali smo o velikim projektima, dakle o projektu izgradnje nasipa u Modriči 4, razgovarali smo i o dijelu naših mesnih zajednica gdje je potrebno izvršiti asfaltiranje ulica, razgovarali smo i o projektu slivne mreže kroz grad Modriču, a vi to znate, evo Modričani znaju kako mi imamo i koliko imamo problema i tako dalje. Nakon sastanka sa rukovodstvom opštine Modriča, premijer Višković je zajedno sa vlasnikom fabrike obuća Alfa i načelnikom opštine otvorio je novi proizvodno-poslovni objekat u ovoj fabrici. U novom objektu proizvodit će se ortopedska obuća za austrijskog partnera. Na novoj proizvodnoj liniji bit će zaposleno 80 radnika. Po prvi put ovaj dio montaže radimo za čuvenu fabriku obuće iz Austrije Hegel-Lorenz. To je obuća u svijetu, ima brend ortopedske. Mi smo pokušali nakon 20 godina da ih ja zamolim, da ih privolim, da svojim kvalitetom pokažem da dođu u ovu našu novu fabriku, a posebno u ovu novu, jer smo mi zbog njih i napravili ovaj objekat. Vlada Republike Srpske, ja kao predstavnik vlade, ako išta treba da radim, treba da dam podršku ovakvim ljudima. Znači, bez realnog sektora, bez novih radnih mjesta, bez novog zapošljavanja, mi ne možemo se kretati napred u Republici Srpskoj. S ovim mi povećavamo stopu zaposlenosti. Koliko je to značajno za Modriču, govori u prilogi činjenica da je predsjednik vlade došao lično da nas otvori ovu fabriku, da čestita ovom čovjeku, da čestita ljudima koji su krenuli iz porodičnog biznisa, gdje je tada bilo 30-ak zaposlenih. Govorimo sad i o stopi nezaposlenosti. Dakle, čim se nešto povećava, to je dobro. Fabrika obuća Alfa proizvodi obuću za inostrano tržište i do sada je zapošljavala 480 radnika.